To je osnovna postavka nacrta zakona o poljoprivrednom zemljištu koji bi radna grupa Ministarstva poljoprivrede trebalo uskoro da završi, čime bi se definisali uslovi prodaje od 1. septembra 2017. godine. Navodno, još postoje nedoumice oko vremenske pravne povezanosti stranaca sa Srbijom, ali većina članova komisije koja priprema novi zakon smatra da je ovo rešenje koje garantuje zaštitu domaćih poljoprivrednika. Kako prenosi portal e-Kapija, i ministar Branislav Nedimović najavio je da će država ići na koncept gde će neko morati da ima prebivalište na prostoru Srbije određeni vremenski period, što će važiti i za fizička i za pravna lica, pa će tek onda sticati uslov da postane vlasnik poljoprivrednog zemljišta. Sa takvim stavom saglasan je i agroekonomski analitičar Milan Prostran, koji ističe da se zalaže za uvođenje kriterijuma rezidentnosti, i to minimum 10 godina života u Srbiji, čime bi se zakomplikovala procedura kupovine zemlje za strance. Ovim ograničavanjem faktorima država bi pokušala da delimično sanira situaciju koja je rezultat potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju 2008. godine, kojim se naša zemlja obavezala da od 1. septembra ove godine omogući strancima trgovanje oranicama. Inače, Srbija je jedina zemlja koja je u postupku pregovora o pridruživanju prihvatila obavezu da liberalizuje tržište poljoprivrednog zemljišta. Pošto smo svesni da ne možemo promeniti SSP, moramo se boriti da unesemo izmene u Zakon o poljoprivrednom zemljištu do 1. septembra kada sporazum stupa na snagu. O tome je trebalo misliti ranije i bojim se da nećemo stići sve da završimo, jer zakon još nije ušao u Skupštinu, objašnjava Milan Prostran. On smatra da je najavljena javna rasprava o novom zakonu zakasnela, a dodatno je obesmišljava to što se događa usred leta kada je većina ljudi na odmorima. Ukoliko ne budemo u mogućnosti da na vreme usvojimo ove izmene zakona, još jedna opcija je da primenimo model Mađarske, koja je raspisala referendum na kome je 80% Mađara bilo protiv prodaje zemlje, i oni su tu zabranu unijeli i u Ustav, iako su bili članica Evropske unije. Sa druge strane, evropski komesar za poljoprivredu Phil Hogan navodi da je prodaja poljoprivrednog zemljišta osetljivo pitanje, ali ističe da se toga ne treba bezrazložno plašiti, jer sporazum o stabilizaciji i pridruživanju ne otvara vrata za kupovinu zemljišta građanima Evropske unije bez ikakvih ograničenja. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju podrazumeva da od 1. septembra 2017. godine neće biti diskriminacije između građana Srbije i Evropske unije dok kupuju nekretninu, uključujući i poljoprivredno zemljište, a srpske vlasti mogu da regulišu uslove kupovine zemljišta ako se ti uslovi jednako primenjuju. On je podsjetio da nakon prethodnih proširenja Evropske unije, liberalizacija kupovine zemljišta nije dovela do toga da stranci u značajnijoj meri kupuju oranice u novim zemljama članicama.